Jedna od dvije poslovne ideje koje će dobiti sredstva u iznosu od 5000 maraka za realizaciju je poslovna ideja Dobojlije Srđana Arsenića, koji će se baviti prodajom, ugradnjom i servisom bezbjednosnih sistema. Kaže da se ovim bavi već 4 godine, a već na početku imaće 3 zaposlena radnika. Objašnjava u šta će uložiti i dobijena sredstva. Za osnovna sredstva, znači za alat, za opremu i nešto za obrtna sredstva koja će imati prostor za alarmne sisteme, video nadzore koji će biti u prodaji. Željko Dobrojević otvorit će digitalnu marketing agenciju. Glavne usluge bit će grafički i web dizajn kao i digitalni marketing. Objašnjava zašto se odlučio za ovu vrstu biznisa i u šta će uložiti dobijena sredstva. Što se tiče ovog novca, napravit ću, uzet ću opremu za taj rad koji mi je potreban, adaptirat ću prostor za usluge koje su namijenjene, znači da napravimo taj prvi dojam kada klijent dođe u prostor da stekne šta mi zapravo radimo. Na javni poziv koji je bio raspisan pristiglo je 20 poslovnih ideja. Selekcijom je odabrano njih 5 najbolje ocijenjenih. Kako je rečeno, sve ideje koje su mlade Dobojlije aplicirale bile su zanimljive, inovativne i različite. 2 najbolje su odabrane i sa njima je sada potpisan ugovor. Dobit će uskoro sredstva u iznosu od po 5000 maraka. Imali smo u prethodnom periodu kada nas je zadesila ova situacija sa koronom priliku da vidimo da bukvalno sve profesije su negdje morale da pređu u taj digitalni oblik, tako da vjerujem da za njihove poslovne ideje neće biti problema. Njihove obaveze su znači da svoj biznis registruju na teritoriji grada Doboja, da zaposle sebe ili nekog drugog, ali svakako da moramo znači jednu osobu zaposliti kroz ovaj projekat i da njihov biznis traje minimalno godinu dana. Ovaj pilot projekat u Doboju zajednički implementiraju Gradska razvojna agencija i Udruženje trenera za razvoj konkurentskih preduzetnika putem vježbe CEFE Bosne i Hercegovine. Za realizaciju programa podrške mladim startup projektima bit će izdvojeno 30.000 maraka, po 15.000 maraka obezbijedili su ambasada SAD-a u Bosni i Hercegovini i gradska uprava Doboj. Svako radno mjesto je bitno. Bitno je da šaljemo pozitivnu poruku, da mladi ljudi imaju šansu da mogu, da naravno oni koji su najprogresivniji, oni su učestvovali u ovom projektu i u iznosu od 15.000 konvertibilnih maraka grad Doboj je učestvovao, isto toliko američka ambasada. Gradska uprava i razvojna agencija će i u narednom periodu zajedno sa partnerima realizovati slične projekte, a sve sa ciljem otvaranja novih radnih mjesta u Doboju.